Svečanu skupštinu Udruženje penzionera grada Gračanica je obilježilo 25. oktobar, dan penzionera, umirovljenika Federacije BiH. Na skupštini je u čestitke ukazano na teško stanje penzionerske populacije. U želje za vaše dobro zdravlje kao i sreću svima vama želim da što manje vremena provodite sami. I uz naše veliko životno iskustvo vjerujem da se mi umijemo snaći, ali svaki naredni dan Boga mi sve teže i teže. Umjesto da uživamo nakon našeg radnog vijeka u kojem su bile borbe za sve vidove radničkih prava, danas mnogi među nama vode borbu da im se uplati penzijski staž, a mnogi se bore i da preživi. Penzioneri imaju snažnu podršku od grada Gračanica, na što je podsjetio predstavnik grada Nihad Sinanović.